evo, gromoglasno su najavili prolazak. U susretu ide kanelovska povorka koja je bio po sad krenula i stigala na čelu sa kompanjerama, pačuletkama. Uvijek, grubi, to! Novi mjesto su mi to Čelovići, za kojima idu predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić, predsjednik skupštine Ivan Otović, predsjednici, odbornici i drugi predstavnici lokalne samouprave, kao i uvažene stranice, gosti i prijatelji Kosova Republike Srbije, Herceg Novi je mjesec dana zabave, plesa, druženja sa prijateljima koji nam dolaze iz regiona i Europe. Herceg Novi će tokom 53. praznika mimoze biti centar dobre energije našeg regiona. Dobrodošli na najveću novsku feštu, proglašavam 53. praznik mimoze otvorenim. Uživajte!